Dela apostolska, prva glava. Obećanja Duha Svetoga i Isusovo vaznesenje. Teofile, prvu knjigu napisao sam o svemu što je Isus otpočeo da čini i uči, sve do dana kada je Duhom Svetim dao nalog apostolima koje je izabrao i kada je vaznet bio. Njima se posle svoga stradanja mnogim dokazima pokazao kao živ, time što im se javljao 40 dana i govorio o carstvu Božijem. I dok je još bio sa njima zajedno, zapovedi im da se ne udaljavaju iz Jerusalema, nego da čekaju očevo obećanje, koje ste, reče, čuli od mene. Jovan je krstio vodom, a vi ćete za koji dan biti kršteni Duhom Svetim. A okupljeni pitahu ga ovim rečima: Gospode, hoćeš li u ovo vreme ponovo uspostaviti carstvo Izraeljevo? On im reče: Nije vaše da znate vremena ili rokove koje je Otac odredio svojom vlašću, nego ćete primiti silu kad Duh Sveti siđe na vas i bit ćete moji svedoci kako u Jerusalimu, tako i po svoj Judeji i Samariji i sve do kraja zemlje. I kad to reče, bi uzet pred njihovim očima, jedan oblak ga uze od njihova pogleda. Kada su pa gledali na nebo, dok je on odlazio, gle, dva čoveka u belim haljinama već su stali pored njih. Oni rekoše: Ljudi Galilejci, što stojite i gledate na nebo? Ovaj Isus, koji je od vas vaznet na nebo, doći će na isti način kako ste videli da odlazi na nebo. Izbor Judinog naslednika. Tada se vratiše u Jerusalim sa gore koja se zove Maslinska, udaljena od Jerusalima jedan subotni dan hoda. I kad su ušli u kuću, popeše se u gornju sobu, gde su obično boravili Petar i Jovan, Jakov i Andreja, Filip i Toma, Vartolomej i Matej, Jakov Alfejev i Simon Zilot i Juda Jakovljev. Svi ovi istrajno i jednodušno su se molili Bogu zajedno sa ženama i Marijom, Isusovom majkom i njegovom braćom. Tih dana usta Petar među braćom, a naroda je na okupu bilo oko 120 duša i reče: Braćo, trebalo je da se ispuni pismo što je Duh Sveti Davidovim ustima prorekao za Judu, koji je predvodio one što uhvatiše Isusa. Bio je u našem broju i dobio je deo ove službe. On je međutim zločinačkom platom stekao njivu, te pade strmogavce, raspuče se po sredini i prosu se sva njegova utroba. To su doznali svi Jerusalimljani, tako da je ona njiva prozvana na njihovom jeziku Akaldamah, to jest krvna njiva. Naime, u knjizi psalama je napisano: Dom njegov neka bude pust i ne bilo nikoga ko bi stanovao u njemu, a njegovu službu neka primi drugi. Treba dakle sa nama zajedno da bude svedok njegovog vaskrsenja, jedan od onih koji su bili sa nama za sve vreme otkako je Gospod Isus došao k nama i otišao od nas, počevši od Jovanova krštenja pa do dana kada bi uznet od nas. I postaviše dvojicu, Josifa zvanog Varsava po nadimu Just i Matiju. I pomoliše se Bogu ovim rečima: Gospode, ti što poznaješ srca svih, pokaži kojega si od ove dvojice izabrao da primi mesto u ovoj službi
i apostolstvu, od čega je Juda odstupio, da bi otišao na svoje mesto. Tako baciše kocke za njih i kocka pade na Matiju, te bi pridodat 11 apostola.